Bila mi je velika čast i zadovoljstvo da predstavljam Crnu Goru na Antalijskom diplomatskom forumu i mogu reći da je u prethodna dva dana ovo bio centar svjetske politike. Naravno, spoljna politika Crne Gore je predstavljena na najbolji mogući način i svima je jasno da mi stojimo čvrsto uz naše EU i NATO partnere, da osuđujemo agresiju Ruske Federacije na Ukrajinu, stajemo čvrsto uz teritorijalni integritet Ukrajine i uz ukrajinski narod, ali i uz narod Ruske Federacije koji se suprotstavlja svojoj političkoj eliti u ostvarivanju ratnih pohoda u 21. stoljeću. Ono što je bilo jako važno istaći na svim sastancima koji smo imali sa zvaničnicima Evropske unije, sa predsjednicima raznih zemalja, premijerima, a isto tako i sa domaćinima i predstavnicima Republike Turske, jeste da u Crnoj Gori imaju kredibilnog partnera. Da je Crna Gora zemlja velikih mogućnosti. Izuzetno sam optimističan za našu budućnost. Vjerujem da nova situacija, koliko god izgledala ozbiljno u velikoj krizi u kojoj se svijet našao, je pokazatelj da evropske integracije nemaju nikakve alternativu. Da Crna Gora, koja je frontmen evropskih integracija, mora završiti domaće zadatke, a da će Evropska komisija to znati da cijeni i da će nam omogućiti da u što skorijem periodu budemo punopravna članica Evropske unije. To je važno ne samo za Crnu Goru, nego i za stabilnost regiona. Siguran sam da smo otvorili perspektive za otvaranje nekih novih turističkih tržišta, da će nakon smirivanja ove globalne situacije uslijediti invazija turista u Crnoj Gori iz različitih zemalja svijeta. Već smo uspostavili kontakte sa nekim zemljama sa kojima ranije nismo imali direktan akses i vjerujem da za Crnu Goru slijede bolji dani. Moramo da se organizujemo kući, moramo da proširimo front ljudi koji su spremni da urade nešto za Crnu Goru, da bude jedan široki konsenzus i što se tiče građana i što se tiče političkih partija i da zajednički radimo u interesu naše države. Smatram da je Antalijski diplomatski forum opravdao sva očekivanja i da Crna Gora zaista ima čemu da se nada. Sa punim optimizmom vraćamo se u Crnu Goru da zajednički radimo dobre stvari.